Neka nimalo ne sumnja, jer niko neće biti oštećen. Ako je ko propustio 9. čas, neka pristupi ne kolebajući se nimalo. Ako je ko stigao tek u 11. čas, neka se ne plaši zakašnjenja, jer ovaj divni gospodar prima poslednje kao i prvo. Odmara onoga koji je došao u 11. čas, kao i onoga koji je radio od 1. časa. I poslednjeg miluje i prvoga dvori, i onome daje i ovome daruje, i dela prima i nameru celiva, i delanje ceni i prinos hvali. Stoga, dakle, uđite svi u radost Gospoda svoga, i prvi i drugi, platu primite, bogati i ubogi, jedan s drugim likujte, uzdržljivci i lenjivci, dan poštujte, vi koji ste postili i vi koji niste postili, veselite se danas. Trpeza je prepuna, naslađujte se bogato svi. Tele je ugojeno, neka niko ne izađe gladan. Svi se naslađujte Gospodom vere, svi uživajte u bogatstvu dobrote. Neka niko ne oplakuje siromaštinu, jer se javi opšte carstvo. Neka niko ne tuguje zbog grehova, jer oproštaj zasija iz groba. Neka se niko ne boji smrti, jer nas oslobodi spasova smrt. Ugasi onaj koga je ona držala, zapleni ad onaj koji siđe u ad.
ugorča se Ad, okusivši telo njegovo, i predviđajući to, Isaija zakrikna. Ad se ugorča, susrevši te dole, ugorča se, jer opusti, ugorča se, jer bi ismejan, ugorča se, jer se umrtvi, ugorča se, jer bi srušen, ugorča se, jer bi okovan. Primi telo Hristovo i naiđe na Boga, primi zemlju, osrete nebo, primi ono što vide, a pade ono što ne vide. Smrti, gde ti je žalac, a gde ti je pobeda? Vaskrse Hristos, i ti se stropošta, vaskrse Hristos, i padoše demoni, vaskrse Hristos, i raduju se angeli, vaskrse Hristos, život živoje, vaskrse Hristos, i jednog mrtvog u grobu, jer Hristos, ustavši iz mrtvih, postade prvina preminuli, njemu slava i vlast kroz sve vekove. Amin. Hristos voskrese! Hristos voskrese! Hristos voskrese!